أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada milostivome Allahu Đelešanuhu na njegovim blagodatima. Salavat i selam na posljednjeg od Allahu i poslanika i vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Salavat i selam donosimo na njegovu časnu porodicu, na njegove vrli ashabe i na sve čestite Allahove robove do sudnjega dana. Mubarek mjesec Ramazan, vrijeme je kada čovjek posebno vodi računa o svojim djelima, kada posebno vaga svoje riječi, svoja djela i gleda da li će od toga imati koristi ili šteti. Obzirom da je ovaj mjesec, mjesec velikih mogućnosti za činjenje dobra i približavanja Allahu Đelešanuhu, trebamo znati da postoje putevi sa kojih ne bi smjeli nijukom slučaju da skrećemo. Jedan od takvih puteva jeste održavanje rodbinskih veza. Enes ibn Malik radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: ko želi da mu se nafaka poveća i život produži, neka održava rodbinske veze. Milostivi Allahu, pomozi nas da budemo prvi u dobru, da budemo od onih koji će popravljati narušene i spajati prekinute rodbinske veze. Amin ya rabbal alamin.